Od petka, 20. marta, na teritoriji grada Loznica dezinfikuju se javne površine. Shodno odluci o uvođenju vanrednog stanja u Srbiji, reagovao je štab za vanredne situacije grada Loznica, donoseći više naredbi u cilju sprečavanja i suzbijanja epidemije COVID-19 na teritoriji grada. Jedna od niza mera donetih na sednici štaba je dezinfekcija javnih ustanova i površina na kojima je veća frekvencija građana. Dezinfekciju javnih površina na teritoriji grada Loznice obavlja javno-komunalno preduzeće Naš dom, preparatima na bazi hlora. Unutrašnje površine vrši preduzeće Eko Team sredstvima na bazi hlora i alkohola. Pored centra grada, dezinfikovaće se i druge površine po određenom rasporedu u Loznici, Banjikoviljači i Lešnici, rekao je Dejan Stalović, vršilac dužnosti zamenika komandanta štaba. Štab za vanredne situacije grada Loznice naložio aktivnosti na dezinfekciji površina koje su posebno frekventne kuda prolazi veliki broj stanovništva, kao i za dezinfekciju onih ustanova koje su izuzetno važne za funkcionisanje sistema u toku vanrednog stanja na teritoriji naše države. U toku jučerašnjeg dana komandant štaba za vanredne situacije Vidoje Petrović naložio je da ova aktivnost započne i mi smo u toku jučerašnjeg dana dezinfikovali pre svega prostor ispred Doma zdravlja i opšte bolnice, njihov bolnički krug, prostor ispred hitne pomoći, apoteke, kao i sve one ulice koje vode ka Domu zdravlja i opštoj bolnici. Također dezinfikovane su ustanove policijska stanica, pogranična služba, vatrogasni dom, kao i stanica saobraćajne policije, a u toku današnjeg dana nastavljamo sa dezinfekcijom suda, prekršajnog i svih prostora na kojima se nalaze bankomati, pošte, znači obuhvatamo sve one prostore kuda se kreće veliki broj naših sugrađana. Koristim priliku da još jednom apelujem na sve naše sugrađane da se pridržavaju svih mera koje su propisali predsednik države, Vlada Republike Srbije i štab za vanredne situacije grada Loznice, jer ćemo samo na taj način i dodatnom disciplinom moći da ovu opasnost od koronavirusa svedemo na najmanju moguću meru.